čije interese ovaj zakon ugrožava. Ovim zakonom su ugroženi jedino oni koji žive u zabludi da su stekli istorijsko pravo da budu izvan pravnog poretka Crne Gore i da su njihovi interesi stariji od interesa države. Oni čiji su politički interesi upereni protiv Crne Gore, njene nezavisnosti i njene proevropske politike. Svi oni koji tvrde da je njihova vjera i nacija važnija od drugih u Crnoj Gori i koji komšije i sugrađane dile po tome kojoj naciji pripadaju i gdje se Bogu mole ili se ne mole. Svi oni izvan Crne Gore koji ne žele dobro Crnoj Gori i koji u potpirivanju vjerskih i nacionalnih podjela vide svoje interese.